Uzvišenom gospodaru Allahu Đelešanuhu neka je neizmjerna hvala na svim blagodatima i nimetima i ovoga i budućeg svijeta. Salavat i selam neka je na našeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Na njegovu porodicu, na njegova sahabe i sve sljedbenike dini Islama do kijametskog odnosno sudnjeg dana. Maksul selam našim dragim, častnim i uzoritim šehidima. Vama, draga braćo, draga omladino, cijenjeni i poštovani džamatu, assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuh. Kada Allah Đelešanuhu želi čovjeku dobro, dadne mu da uvidi svoje mahane. Nisam ja. Jedna je od čestih poštapalica koju moderni čovjek danas najčešće u svom životu koristi. Ova poštapalica nisam ja. Napisane su mnoge priče, skladane su mnoge pjesme, te ovo nisam ja postalo je upojito oružje u obračunu sa svojim neistomišljenicima i neprijateljima. Koga god pitate o njegovoj moralnosti, dobroti, pravičnosti i sličnim ljudskim vrlinama, svi će vam odreda odgovoriti pozitivno. Čak i oni najgori prema kriterijima većini, za sebe će tvrditi da su moralni, dobri, lijepi, ali eto moraju raditi to što rade radi neke nužde. Ja sam prav. Mahane imaju drugi. Za sve probleme svijeta krivi su ostali. Neke su najčešći misli i stanja modernog današnjeg čovjeka. Može se postaviti pitanje ima li čovjeka danas bez mahane. Svim muslimanima na svijetu poznat je odgovor na ovo pitanje. Naravno da ima. To je Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem i niko više. Uzvišeni Allah dželešanuhu Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem kaže: Estaiz billah wa innaka ala khuluqin azim. Zaista ti si na velikom stepenu morala, to jest ahlaka, odgoja. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže: Innama bu'ithtu liutammima makarim al-ahlak. Poslan sam da upotpunim plemenite čudi kod ljudi, da ih odgojim. I sasvim je normalno da Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem ima savršen moral. Jer onaj koji nema savršen moral ne može upotpunjavati čudi kod ostalih ljudi. U povijesti naše vjere Islama bilo je velikih ljudi koje su krasile uzvišene čudi. No sa sigurnošću se nikome ne može pripisati savršenstvo morala osim Allahovom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tome zorno svjedoči predaja jedne od gromada ljudskog roda Islama, Omera radijallahu anhu, koji je jedne prilike rekao: Allah se smilovao čovjeku koji nam ukaže na naše mahane. Ako je Omer radijallahu anhu, draga braćo, drugi pravedni halifa i jedan od desetorice kojima je za života na dunjaluku obećan džennet, u poziciji da propituje svoje mahane, šta je onda sa današnjim čovjekom? Da li naš stav o tome da su drugi uvijek u krivu, da kod nas nema grešaka, da smo bez mahana, čini bliže ili dalje od lijepog dženneta? Ako je suditi po Omerovom radijallahu anhu slučaju, prilično smo daleko. Najbolja spoznaja svojih mahana, draga braćo, jeste Allahova dželešanuhu milost svome robu. Rob kome je uzvišeni Allah dao pamet da spozna svoje mahane, time mu je dao i mogućnost rada na popravljanju mahana, rada na svom ahiretu, rada za svoj lijepi džennet. Na koji način saznati svoje mahane, ako ih već sami nismo u mogućnosti pojmiti, niti ih otkriti? Postoje četiri
isprobana i verificirana načina koje su kroz historiju koristili naši velikani. Prvi način jeste poduka od svoga učitelja. Da ga poslušaš u onome što vjera govori. To je bio metod svih ashaba i generacija iz njih. Ashabe je podučavao, usmjeravao i ukazivao im na mahane sam Allahov poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Tabiine, generaciju poslije ashaba, su opominjali i upućivali ashabi i redom tako dalje. U današnje vrijeme nije nemoguće, draga braćo, ali jeste teško naći dobrog učitelja. Drugi način jeste upravo Omerov radijallahu anhu metod pomenut u gornjoj predaji, odnosno potražiti prijatelja koji će nam iskreno, bez licemjerstva, imalo ukazati na grešku. Prijašnje generacije su voljele kada bi im se ukazivalo na mahane, dok današnje to većinom mrze. U današnje vrijeme ovaj metod bi bio manjkav, pogotovo ako se ovome doda činjenica da je skoro pa nemoguće naći iskrenog prijatelja koji će nam ukazati u ime Allaha Dželešanuhu bez imalo primjese munafikluka, licemjerstva, odnosno nifaka. Treći način jeste možda najbolji za naše današnje stanje, a sastoji se od toga da nam naše mahane budu otkrivene putem jezika naših neprijatelja. Niko ne ukazuje na greške, draga braćo, kao neprijatelj. Pogotovo u današnjem vaktu. Čovjek se može daleko više okoristiti od neprijatelja nego od prijatelja koji nas tapše po ramenima. Četvrti način jeste druženje s ljudima i klonjenje svega onog što se nađe lošim kod tih ljudi. Naime, čovjeku je daleko lakše vidjeti grešku kod drugog nego kod samog sebe. Pa ako se nađemo u situaciji da nešto presjedemo kod svog prijatelja, trebamo se i sami tog istog problema te iste greške sačuvati. Naravno, ova četiri metoda su početak, prva stepenica na putu prema vječnim uživanjima, odnosno lijepome džennetu. No ako smo spremni za svoje probleme, svoje nevolje i nedaće, kriviti u prvom redu sebe i mahane koje imamo pri sebi, onda smo na dobrome putu, zapamtimo. Upravo to nam poručuje uzvišeni Allah Dželešanuhu kada kaže: Estaiz billah ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Sreća koja ti se dogodi od Allaha, a ne sreća koja te zadesi, sam si je zaslužio. Molim Allaha Dželešanuhu da nam naše mahane pomognu da budemo uspravni, da koračamo pravim putem ka lijepom i vječnom džennetu. Do tada nam se Allah Dželešanuhu smiluje, oprosti sve pogreške i kao takvi nas uvede u društvo sa svim poslanicima, svim šehidima i ostalim dobrim. Amin, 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 amin.